diskvalifikacija za Mionu Jovanović, čeka se zvanično saopštenje produkcije, ša ovo neće podneti. Miona Jovanović izazvala je lavinu komentara na društvenim mrežama. Prošle noći, u popularnom reality programu Elita 8, dogodila se neobična situacija kada je Miljana Kulić dobila tajni zadatak od drveta mudrosti. Njena uloga bila je da prisluškuje ljubavne parove i sakupi sve bitne informacije kako bi uspešno izvršila zadatak. Fokusirala se na Mionu Jovanović i Nenada Aleksićaša, čiji su svakodnevni sukobi bili predmet pažnje. Miona Jovanović i Nenad Aleksićaša su bili predmet interesovanja zbog svojih čestih svađa ispod pokrivača. Miljana je odlučila da istraži da li je i ovog puta došlo do konflikta između njih, te je posjetila njihov prostor kako bi prikupila što više informacija. Ono što je primetila bilo je Mionino vidno loše raspoloženje nakon što se vratila iz toaleta, što je bio znak da nešto nije u redu. Dok je Miljana stajala pored kreveta, Miona je prva reagovala i gurnula je, nakon čega je šaburno reagovao, osudivši rafal uvreda na nju. U jednom trenutku čak je i Jovana Pejića Peju gurnuo, što je bio šokantan moment. Nakon ovog incidenta, na društvenim mrežama počela je žustra diskusija o Mioni Jovanović, a mnogi su zahtevali njen izlazak iz realitija. Neki su čak izrazili mišljenje da Miona ne shvata ozbiljnost situacije i da bi trebalo biti diskvalifikovana.